Pride traje do 8. oktobra, celogodišnji je projekat u prostoru i programe širom grada, promovišući realizovani širom Novog Sada. Zbog čega je otvorena kaleidoskopom kulture važna za privredu, turizam i imidž? Za septembra uvedite u narednom videozapisu. Istorija nekadašnjeg velikog limana kroz četiri faze. Ljudi koji dolaze iz Hrvatske, Slovenije, Švedske, Francuske i Novosadske akademije umetnosti. Shaping our lives and how the digital world could work. Digitization. Nakon četvorodnevnog otvaranja kalendara, a ovaj ovdje kupe da će uživati pobjedu Stefana Plenkovića i... Koncert zapravo na otvorenu bio pozo, već je... ...na Matić, ti je nešto sasvim malo. Što tiče programa, da su neke najveće predstavnike u stvari bili smo u istoriji. Neki od književnika zbog kojih je prošle godine Novi Sad bio u publici večer